Dobro jutro. Da li možete da, ali ne ono da čestitete rođendan, nego ono baš da kažete da ste rođendan tom nekom kome želite da čestitate rođendan, u principu ne ono srećan ti rođendan staviš, nego baš ono da razumete rođendan i da kažete ej, čekaj, stani, danas ti je rođendan, srećan ti rođendan.